Samo dan nakon što su oštećena vozila dvojice novinara u Banja Luci, nove prijetnje putem društvenih mreža stižu na adrese novinara u Srpskoj. Buru reakcija izazvala je i vijest da je pomoćnik direktora u osnovnoj školi Branko Radičević u Banja Luci zaprijetio novinarima da paze kako hodaju po noći i da ih treba biti strah. Pored toga i novinarka jednog portala iz Banja Luke prijavila je da je na Facebooku primila više prijetećih poruka sa različitih profila, a u vezi sa objavama koje je podijelila na toj društvenoj mreži. Iz Kluba novinara Srpske jasno pitanje. Može li ministarstvo nakon niza otvorenih prijetnji zaštititi novinare u Republici Srpskoj? Psi su pušteni sa lanca. Nakon uništavanja auta, danas su slijedile nove prijetnje novinarima u Banja Luci. Kolegica je prijavila prijetnje na Facebooku, a pomoćnik direktora osnovne škole poručio novinarima da je dobro što se boje i tako treba biti. Ministre Karan, možete li zaštititi novinare? Dok se u Srpskoj nastavljaju svakodnevni pritisci na predstavnike sedme sile, vlada Republike Srpske ne odustaje od nacrta izmjena krivičnog zakonika kojim bi trebalo da se uvede novo krivično djelo uvreda i kleveta. Ovaj zakon 14. marta naći će se pred poslanicima u Narodnoj skupštini Srpske. Zakon nije konačan i do usvajanja može biti potpuno izmijenjen, tvrdi to predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Ne isključuje ni mogućnost povlačenja zakona iz procedure. Zašto se bježi od toga da se razgovara o jednoj materiji, o jednom zakonu? Ja ne tvrdim nijednog momenta da je to savršen zakon i evo već i ja sada uviđam neke elemente koje treba do prijedloga zakona iskorigovati. Očekujem da do prijedloga skupa sa vama, odnosno svim zainteresovanim stranama, dođemo do zakona koji će onemogućiti reket. Ja to javno kažem, reket. Ako platite, neću vas dirati, ako ne platite, bit ćete predmet špekulacija. Oni se bune protiv nečega što još nije ušte se ni desilo. Znači, radi se o tome da ide nacrt zakona koji ide na javnu raspravu. I rekli smo da ćemo vaš svako mišljenje objasniti. Nema nikakvih namjera bilo kako progona, nema ničega što njima pada na pamet. Vlast u Republici Srpskoj ne želi i neće da presuđuje. Mi nećemo, nije predviđena kazna zatvora, predviđena je novčana kazna, to je okej. Postoje veoma upečatljive indicije da ono što se dešava po Banja Luci, vezano za auto, da su on sam iscenirao, da je to urađeno samo zato da bi se izdramatizovala njihova situacija. Jedino ispravno je da vlada Srpske povuče najavljeni nacrt izmjena i dopuna krivičnog zakona kojim su predviđene drakonske novčane kazne, smatra zamjenik predsjednika PDP-a Nenad Vuković. Kaže, bez obzira na vidljivu odlučnost da vladajuća većina usvoji najavljeno rješenje, u PDP-u očekuju veliki otpor medija, novinara, aktivista, opozicije i svih slobodnih građana. Simptomatično je da lično Dodik najviše brani najavljeni nacrt, što jasno govori odakle vjetar duva. Još jednom se potvrđuje da je napravljeno društvo jednog čovjeka, te da su predsjednik vlade i članovi vlade i kebane i izvršioci naloga koji im se serviraju, a ne stvarni predlagači. Nevjerovatno je da neko može da se drzne da poredi političko i društveno stanje kod nas i u razvijenim demokratijama i da to koristi kao argumentaciju u ovom slučaju. Kod nas su zarobljene institucije u bukvalnom smislu, a ovaj prijedlog je samo u funkciji da se što manje javno govori o tome. U spornom zakonu ništa nije dobro definisano, stav je gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića. Kaže, neprecizno definisani dijelovi zakona ostavljaju prostor za subjektivnost. On se osvrnuo i na nedavnu izjavu predsjednika Srpske Milorada Dodika, koji je novinare nazvao spodobama. Zakoni i određeni pojmovi u zakonu moraju najpreciznije da se definisano. Šta je to kleveta? Od početka do kraja i da nema neko da proizvoljno tumači. Ako uvreda, ako ona već postaje tako strogo kažnjena, onda da vidimo što to znači. I mnoge druge stvari koje tu treba definisati, koje nisu definisane, i to naravno, evo, imat ćemo priliku da u javnom diskursu o tome polemišemo. To je neprihvatljivo i ovakve riječi su potpuno neprihvatljive, kogod rekao, pa i Dodik i Željka Višković, pa i gradonačelnik Banja Luke. Podsjećamo, novinari u Srpskoj danima ukazuju na sporne izmjene krivičnog zakonika koje novinarska zajednica doživljava kao direktni pokušaj gušenja slobode medija.